Mina Stanković iz atletskog kluba Pirot postavila je novi državni seniorski rekord u brzom hodanju na 10 km 47.35.02. Prethodni rekord bio je 48 minuta 20 sekundi 28 stotih, navode iz kluba. Ovaj rezultat ostvarila je na otvorenom prvenstvu Hrvatske. Mina je ovim vremenom ispunila normu za svetsko prvenstvo koji se održava u Limi u Peru. Košarkaši Pirot ostvarili su i treću pobedu u ovoj sezoni. Pregazili su Halike ekipu Morave iz Vladičinog Hana sa 95-53. Za izabranike Marka Spasića ovo je bio tek lakši trening. Najefikasniji u našem timu bio Dimitrović Đorđević sa 21 poenom, Vasić je postigao 16, Filipović 14 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra u Beogradu sa ekipom Beka. U drugom kolu prve lige Istok za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot i u Halikej savladao ekipu Arif Osic iz Knjaževca sa 39-18. Najefikasniji i najbolji u našem timu bila je Maša Načev sa 7 golova. Mila Potić i Svetlana Filipović postigle su po 5. U drugom kolu druge lige Istok, rukometaši Pirota savladali su na gostovanju u Lebanu ekipu Radana rezultatom 41-28. U derbiju zone Istok, Tanas Korajić u Zaječaru igrao nerešeno 2-2 sa ekipom Timoka. Domaćin je poveo sa 2-0 već u 9. minutu. Topđije su do boda došle prelepim golovima Pešića i Apostolovića. U gradskom derbiju Jedinstvo je pobedilo Senjak sa 3-2. Domaćin je poveo golom Kostića. Do odmora Senjak preokrenuo na 2-1 golovima Kovača i Salića. Na 2-2 Jedinstvo izjednačilo evrogolom Vasova. Kada je sudija dosudio penal za Jedinstvo u 66. minutu zbog igranja jednog fudbalera Senjaka rukom u 16-tercu, usledio je prekid. Gol iz kaznenog udarca postigao je Petković. Do tog trenutka utakmica bila bez najmanje mrlje. Potom su počeli da se ređaju incidenti zbog nesportskog ponašanja, isključen je Manić. U tom trenutku ekipa Senjaka htela da napusti teren. Meč je ipak nastavljen i završen pobedom Jedinstva 3-2. U sedmom kolu prve lige Istok za žene, ženski fudbalski klub Radnički je u Pirotu igrao nerešeno 1-1 sa ekipom Lavice Dubočica iz Leskovca. Jedini gol za naš tim postigla je Adriana Pejčić. Odbojkaši Pirota započeli su takmičenje u drugoj ligi Istok pobedom u Pirotu protiv Jablanice iz Medveđe sa 3-0 po setovima 25-14, 25-15 i 25-23. U drugom kolu druge lige Jug, stonoteniski klub Radnički je u Pirotu sa 4-0 savladao ekipu Elide iz Niša. Dve pobede za naše stonotenisere ostvario je Jović, po jednu Živković i Danijali. Ovaj sportski vikend večera su Halike i duplim programom zatvaraju futsaleri. Od 19 sati klub malog futbola Pirot očekuje ekipu Radnika iz Surdulice. Od 21 sat u gradskom derbiju igraju klub malog fudbala Midžor 192 i fudbal klub Pirgos.